specijalizowana prodavnica anatomske obuće Grubin u tržnom centru Pink u centru Zrenjanina. Nudi najveći izbor dečije, ženske i muške anatomske obuće. Kupovina i online grubinshowroom.rs. Robu kupljenu u prodavnici kao i online možete platiti putem administrativne zabrane. Radno vreme radnim danima od 9 do 19, subotom od 9 do 14. Telefon 060 15 999 09. Hodajte zdravo. Grubin.